Ideja i cilj je da se što bolje organizuje rad zdravstvenih službi, da pacijenti što lakše dođu do potrebnih pregleda, da se zakazivanje i čekanje skrati na što mogući kraći termin i da na taj način olakšamo dostupnost lekara, racionalizujemo rad i pomognemo ljudima da svoje zdravstvene probleme reše u što kraćem roku. Cilj implementacije ovog zdravstvenog informacijskog sistema je da se na teritoriji cele Republike Srbije vodi evidencija o radu zdravstvenih ustanova, o radu lekara i iskorištenosti resursa zdravstvenih ustanova, pre svega aparata na kojima se rade s njima. Tako da će naši pacijenti od sada nadalje imati upute iz integrisanog zdravstvenog informacijskog sistema, gde svaki uput ima svoj identifikacioni broj. Postoje određena ograničenja u sistemu koja su više tehničke prirode i obaveza naša, ali ono što je bitno za naše pacijente je da želimo da ovim putem zamolimo za malo razumevanje i strpljenja. Sistem je interaktivan, kažem, počeo da se primenjuje pre svega u istočnoj Srbiji, trenutno se radi Kragujevac, nakon toga ide Beograd i Vojvodina i do 1. maja neka radna verzija da je ceo sistem zaživi na teritoriji Srbije. S obzirom da počinjemo da imamo prve probleme, da ne bi pacijenti bili nervozni, da ne bi bili ljuti, molimo ih da budu malo strpljivi, sve je u njihovom interesu i sve je za njihovu dobrobit. Trudit ćemo se da te sitne probleme koje imamo u toku dana rešavamo što pre možemo. Uključene su i ekipe informacionih tehničara naši administratori, koji su prošli obuku. Obuku su prošli svi lekari opšte bolnice, obuku su prošle sve sestre opšte bolnice koje rade na šalterima, odnosno ambulantne sestre i sve glavne sestre opšte bolnice. Nadam se strpljenju i razumevanju od strane naših pacijenata i korisnih usluga zdravstvene zaštite. S naše strane, nadamo se da ćemo uspeti da sve to u što kraćem roku savladamo, prevaziđemo, prenostimo i omogućimo ljudima funkcionisanje. Pacijenti neće biti vraćeni sa šaltera, svi oni koji nemaju uput iz IZIS-a, kako mi kažemo, bit će pogledani u našom drugom zdravstvenom sistemu, koji je sistemu koji postoji dalje. Znači, pacijenti neće trpeti, za sada ćemo raditi paralelno u dva sistema, sa tendencijom da vremenom ovaj sistem Helion se što manje koristi za zakazivanje, a da IZIS sistem punu primjenu u narednom periodu doživi i da taj sistem jednostavno zaživi.